vozdviženje, to jest podizanje časnog krsta, krstov dan. Ovoga dana praznuju se dva događaja u vezi sa časnim krstom Hristovim. Prvo, pronalazak časnog krsta na Golgoti i drugo, povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Obilazeći svetu zemlju, sveta carica Jelena namisli da potraži časni krst Hristov. Neki starac jevrejin po imenu Juda jedini znade mesto gde se krst nalazaše. Pa prisiljen od carice izjavi da je krst zakopan pod hramom Venerinim koga podiže na Golgoti car Adrian. Carica naredi te porušiše taj idolski hram, pa kopajući u dubinu nađoše tri krsta. Dok carica beše u nedoumici kako da razpozna krst Hristov, prolažaše mimo toga mesta pratnja sa mrtvacem. Tada patrijarh Makarije reče da meću na mrtvaca redom jedan po jedan krst. Kada metnuše prvi i drugi krst, mrtvac ležaše nepromenjeno. A kada staviše na nje treći krst, mrtvac ožive. Po tome poznaše da je to časni i životvorni krst Hristov. Metnuše ga potom i na jednu bolesnu ženu i žena ozdravi. Tada patrijarh uzdiže krst da ga sav narod vidi, a narod sa suzama pevaše: Gospode pomiluj! Carica Jelena napravi kovčeg od srebra i položi unj časni krst. Docnije car Hozroj, osvojivši Jerusalim, odvede mnogi narod u ropstvo i odnese krst gospodnji u Persiju. U Persiji krst je ležao 14 godina. 628. godine car grčki Iraklije pobedi Hozoroja i sa slavom povrati krst u Jerusalim. Ušavši u grad, car Iraklije nošaše krst na svojim leđima. No, najedanput stade car i ne mogaše ni koraka kročiti. Patrijarh Zaharija vide angela koji sprečavaše caru da u raskošnom carskom odelu ide pod krstom i to po onom putu po kome je Gospod bos i ponižen hodio. To viđenje objavi patrijarh caru. Tada se car svuče, pa u bednoj odeći i bosonok uze krst, iznese ga na Golgotu i položi u hram Vaskrsenja na radost i utehu celog hrišćanskog sveta. Spasi Bože ljude svoje, spasi Gospodi, krstom časnim ti nam svetli, krstom na vodi. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože patrijarha i vladika srpskih zbor, daj mu snage da posluži tvom krstu časnom. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože i sve one što su na vlasti, krst presveti nek ih čuva,
crne propasti. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože i sav narod što ti se moli, neka krstom svakoj muci brzo odoli. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Kao što se sveća od sveće pali, tako i dobro delo od dobroga dela. Neki patricije htede pokloniti crkvi jedan zlatan krst, pa pozva mladog i iskusnog zlatara, dade mu mnogo zlata na meru i poruči mu da izradi krst kakav on željaše. Siromašni kujundžija, videći koliko žrtvu čini patricije radi duše svoje, razgore se srcem prema Bogu, pa se reši, te i on dodade onoj gomili zlata patricijevog svojih 10 zlatnika. Kada krst bi gotov, patricije izmeri krst i nađe da je teži od onoga zlata što on dade mladiću. I odmah stade da kara mladića kao lopova, podozrevajući ga da je utajio nešto od njegovog zlata i namesto utajenog zlata metnuo neki drugi težak metal. Kada mladić vide patricija jarosna, on onda ispovedi svoje delo. Položih, reče, i ja od moga zlata, kao ona udovica, 2 lepte, da bih primio s tobom nagradu od Hrista. Čuvši ovo, patricije razneži se srcem i reče čestitom mladiću ovako: od danas te uzimam kao svoga sina i naslednika celog mog imanja.